بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم بإذن الله تعالى عن شرح متن مختصر يسمى متن الأصول الثلاثة. Govorit ćemo, ako Bog da, o šerhu kratkog metna knjižice koja govori o tri temene. أولاً لابد أن نتكلم عن أمور خمسة أو أسئلة خمسة قبل أن نبدأ بالدراسة. Prije nego što počnemo govoriti o ta tri pravila, počet ćemo sa prvih pet mesela. الأول، لماذا ندرس التوحيد؟ Prvo, zašto učimo tevhid? يعني لو قال لنا قائل، لماذا لا ندرس مثلا الفقه أو مثلا اللغة العربية؟ لماذا اخترنا دراسة التوحيد وبدأنا بالتوحيد؟ Ako bi nam neko rekao zašto počinjemo prvo sa tevhidom, zašto nismo počeli sa fikhom ili sa arapskim jezikom, šta je to što izdvaja tevhid nad ostale? نعم، لأنه حق الله العبيد. Zato što je to Allahovo subhanahu wa ta'ala pravo na njegovim robovima. Khuliqna linuwahhid Allah subhanahu wa ta'ala. Stvoreni smo da samo Allah subhanahu wa ta'ala ispovijedamo tevhid. La yaqbal Allah subhanahu wa ta'ala ay amal illa bit tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala neće prihvatiti niti jedno djelo osim uz tevhid. Wa la yadkhul jannah illa muwahhid. I neće ući u džennet osim onaj koji pri sebi ima tevhid. Sabab li shafa'ati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. I to je sebeb da se zauzme poslanik sallallahu alayhi wa sallam. Takthir al-hasanat takfir as-sayyi'at. I to povećaje dobra djela i briše loša djela. Hatta la naqa fi shirk. Da ne bi upadao u širk. Thumma qad yas'alna sa'il. Yas'alak mathalan, yaqul lak hal anta muwahhid? Taqul na'am ana muwahhid. Yaqul ma huwa at-tauhid? Pa može nas neko i pitati, da li si ti muwahhid? Pa rekneš da, pa on tebe pita šta je to tauhid. Fa idha 'arafta at-tauhid hadha ma'na annak muwahhid, wa idha lam ta'rif at-tauhid hadha ma'na anna hadha al-kalam kalam zur wa kadhib. Ako spoznaš šta je tevhid, to znači da si ti muvahid. A ako ne znaš šta je to, onda je to lažan govor. Thumma qad yas'alak sa'il, yaqul hal anta mushrik? Taqul a'udhu billah, ana lastu bi mushrik. Potom neko može pitati da li si ti mušrik, pa utičeš sa Allahu subhanahu wa ta'ala od toga da budeš mušrik. A ne znaš šta je to. Ma hadha ash-shirk alladhi harrama Allah 'alayk? Hal ta'rifu idha kunt ta'rifu hadha ma'na annak ta'rifu bi idhni Allah tajtanib hadha ash-shirk. Lakin idha kunt la ta'rif ash-shirk, la'allaka waqi' fi ash-shirk wa anta la tadri'. Ako znaš šta je širk, možeš se toga i čuvati, a ako ne znaš šta je širk, onda možeš to upasti, a bez i da znaš. Na'am, al-an rukhsat al-qiyada lis-sayyara tu'ta liman man ya'rif al-umur allati labud an ya'ti biha wal-umur allati la ya'ti biha. Ba'd hadha ya'khudh rukhsat qiyada. Wa kadhalika al-muwahhid labud ya'rif at-tauhid hatta ya'mal bihi wa yad'u ilayhi wa labud ya'rif ash-shirk hatta yajtanibu. Kao što osoba koja hoće da uzme vozačku dozvolu mora znati koje stvari smije raditi i koje stvari ne smije raditi. Tako isto onaj ko hoće da bude muvahid mora znati šta je to tevhid i da u to poziva i mora znati šta je širk da to se kloni. Naam, wa kadhalika al-ulama rahimahumullah ta'ala nasahu at-talib annu yabda awwal ma yabda bihi yabda bit-tauhid wa kadhalika da'wat al-anbiya war-rusul alayhim as-salatu was-salam wallahu a'lam. I sva ulema i svoje učenike savjetovala da počinju prvo sa tevhidom i sa pozivom svih vjerovjesnika. Allah najbolje zna.